Žestoka reakcija Rame Isaka, zastave s Ljiljanima odreći se neću. Ne postoji novac i ne postoji kazna koju mi možete izreći, a koja će me natjerati da se odreknem zastave sa Ljiljanima. Ako treba da plaćam kazne, plaćat ću. Na jučerašnjoj sjednici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine bilo je govora i o pjesmi Snaga naroda, istoimene stranke čiji je predsjednik Ramo Isak, federalni ministar unutrašnjih poslova. Podsjećamo, članica Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Vanja Bjelica Prutina zatražila je dodatno izjašnjenje da li je riječ o korištenju govora mržnje, s obzirom na to da su u spotu korištene zastave koje nisu državne i isticano oružje. Naime, u spotu Snaga naroda je istaknuta zastava sa Ljiljanima Republike Bosne i Hercegovine. Članici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Vanji Bjelici Prutina, koja se dovodi u vezu sa Srpskom demokratskom strankom, smeta zastava Republike Bosne i Hercegovine u spotu Snaga naroda. Ne postoji novac i ne postoji kazna koju mi možete izreći, a koja će me natjerati da se odreknem zastave sa Ljiljanima. Isak je dalje naveo da zastava Republike Bosne i Hercegovine za njega nema cijenu, te poručio: ako treba da plaćam kazne, plaćat ću, ali zastave s Ljiljanima odreći se neću. To je zastava pod kojom je moja zemlja 22. maja 1992. godine primljena u Ujedinjene nacije. To je zastava pod kojom smo sačuvali teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. To je zastava pod kojom smo, braneći se, izgubili naše najmilije. Boga mi nećete. CIK najavio žrijeb, gubili Dodik delegata u Domu naroda. Žrijebanje za dodjelu jednog mandata iz reda srpskog naroda u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz entiteta Republika Srpska bit će održan u ponedjeljak 1. jula u 12 sati u prostorijama Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Na osnovu odluke o utvrđivanju rezultata posrednih izbora u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz entiteta RS od 30.5.2024. godine utvrđeno je da dvije kandidatske liste, kandidatska lista PDP-a i kandidatska lista predlagača Ranke Perić-Romić, imaju identičan broj glasova 12. U skladu sa članom 9.5 i 9.8 stav 1 izbornog zakona Bosne i Hercegovine i poglavljem 2 postupak žrijebanja, uputstva o dodjeli i prestanku mandata potrebno je provesti postupak žrijebanja za dodjelu jednog mandata delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz entiteta RS. Postupku žrijebanja, koje je javno, mogu prisustvovati sva zainteresirana lica shodno odredbi člana 6. Uputstva o dodjeli i prestanku mandata saopšteno je iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Zaključak o provođenju postupka žrijebanja za dodjelu jednog mandata delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz entiteta Republika Srpska iz reda srpskog naroda dostupan je javnosti putem linka. Trilateralni sastanak ministara vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Turske. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković sudjelovat će na poziv ministra vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordana Grlića Radmana na međunarodnoj konferenciji Dubrovnik Forum 2024, koja će biti održana 28. i 29. juna u Dubrovniku. Međunarodni skup u Dubrovniku ove se godine održava pod sloganom Opasni tjesnaci i sigurni prolazi. Prvog dana foruma šef bosansko-hercegovačke diplomatije prisustovat će svečanoj večeri koju za sve učesnike Dubrovnik foruma priređuje predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković. Predviđeno je da Konaković u subotu učestvuje na otvaranju 17. izdanja Dubrovnik foruma te panelu lidera koji učestvuju na ovoj konferenciji. Potom će se u okviru Dubrovnik foruma 2024 održati trilateralni
sastanak ministara vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Elmedina Konakovića, ministra vanjskih poslova Republike Turske Hakana Fidana, te ministra vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordana Grlića Radmana. Na sastanku će se razgovarati o političkoj situaciji u jugoistočnoj Europi, te planovima i saradnji na trilateralnom formatu. Nakon sastanka Konaković, Fidan i Grlić Radman održat će konferenciju za novinare. Na marginama foruma ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine će se u odvojenim susretima sastati sa ministrom vanjskih poslova Republike Turske Hakanom Fidanom, ministrom vanjskih poslova Republike Armenije Araratom Mirzojanom, specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i Zapadni Balkan Miroslavom Lajčakom. Zbog ubistva Olivera Ivanovića 22 godine zatvora. Ubijen je 16. januara 2018. godine ispred sjedišta svoje stranke Građanska inicijativa Sloboda, demokratija, pravda u Kosovskoj Mitrovici. U Osnovnom sudu u Prištini danas je pročitana presuda u slučaju ubistva Olivera Ivanovića. Optuženi Marko Rošić osuđen je na 10 godina zatvora i novčanu kaznu od 10.000 eura. Dragiša Marković, Žarko Jovanović i Nedeljko Spasojević na po 4 godine zatvora. Silvana Arsović i Rade Besara oslobođeni su optužnice. Optužnica nije podignuta protiv izvršioca ili nalogodavca, već protiv lica koja su navodno bila dio organizirane kriminalne grupe koja je učestvovala u ubistvu Olivera Ivanovića. Oliver Ivanović ubijen je 16. januara 2018. godine ispred sjedišta svoje stranke u Kosovskoj Mitrovici.